Nabavka još 5 terenskih transportnih vozila za jedinicu za specijalnu podršku je dokaz da je prioritet Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona stvaranje jake, profesionalne i materijalno-tehničke opremljene policije, kaže resorni ministar. Mi nismo imali dovoljno opreme u ovom ranijem periodu. Mi smo imali vozila u jedinici za podršku koja su stara 15 godina. Evo, sa ovom nabavkom možemo da kažemo da imamo rješenje u narednih 10 godina. Naravno, mi na ovom nećemo stati i mi ćemo nastavljati opremati policiju ne samo sa vozilom, nego i tehničkom opremljenošću, kao i nabavka određene specijalne opreme za izvršavanje najsloženijih zadataka. Karakteristike vozila odgovaraju standardima vozila koja koriste i ostale agencije u Bosni i Hercegovini i svijetu. To znači da mogu odgovoriti svim zahtjevima koji se postavljaju prije svega pred jedinicu za specijalne namjene, odnosno specijalnu policiju MUP-a TK. Na ovaj način MUP TK uz podršku vlade kantona nastavlja aktivnosti na ostvarenju programskih ciljeva, prije svega podizanje efikasnosti policije na viši nivo. Karakteristike odgovaraju svim standardima koje koriste inače policije u svijetu, pa prema tome i mi se sve više približavamo onome što danas predstavlja top kad je u pitanju odgovor na sigurnosne izazove. Možemo očekivati u narednom periodu ovakve slične aktivnosti koje će provoditi ministarstvo, a uprava policije će imati zadatak prije svega da sa odgovarajućom tehnikom i opremom odgovori na sve postavljene zadatke koji budu postavljeni pred njom. Osposobljeni kader specijalne policije Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona sa novim terenskim vozilima će biti još operativniji i efikasniji u izvršenju najsloženijih zadataka, što znači da će sigurnost građana u Tuzlanskom kantonu biti još bolja. Za nabavku 5 terenskih vozila MUP Tuzlanskog kantona je uz pomoć vlade kantona izdvojio oko 350.000 konvertibilnih maraka.